Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ekonomska saradnja biće jedna od četiri glavne teme razgovora sa predsjednikom Rusije Vladimirom Putinom, najavio je danas premijer Aleksandar Vučić. Vučić je naveo da će imati razgovore u četiri oka sa Putinom, a potom i sastanak delegacija, uključujući ministre odbrane i rada Zorana Đorđevića i Aleksandra Vulina, a pored ekonomskih tema biće reći i o saradnji u namenskoj industriji, vojno-tehnička saradnja, kultura i turizam. Lideri zemalja članica Evropske unije obeležili su danas u Rimu 60 godina od potpisivanja Rimskog ugovora, kojim su udareni temelji današnje unije. Lideri 27 država članica potpisali su novu Rimsku deklaraciju. Upadljivo je odsustvo britanske premijerke Tereze May, koja će u sredu i formalno u pismu predsjedniku Evropskog saveta Donaldu Tusku najaviti izlazak Velike Britanije iz Evropske unije, preneo je Reuters. Predsjednik Evropske komisije Jean-Claude Juncker rekao je da je proslava poput 60-godišnjice od potpisivanja Rimskog ugovora, kojim su udareni temelji današnje unije bez učešća Britanije, veoma tužan trenutak. Kulturno-umetničko društvo Izvor uz pomoć opštine Stara Pazova i mesne zajednice Stari Banovci organizovaće sutra u 19 časova u Domu kulture u Starim Banovcima humanitarni koncert za lečenje Stojana Radeke. Pored amatera iz Staropazovačke opštine nastupit će i gosti KUD Mirkovo kolo iz Vrbaške u Republici Srpskoj i KUD Stevan Salajić iz Vrdnika. Ulaznica za koncert košta 300 dinara, a posetioci će moći da daju i prilog za lečenje petogodišnjeg dečaka iz Stare Pazove. Starobanovačko kulturno-umetničko društvo Izvor do sada je nastupalo u humanitarne svrhe ili uz besplatan ulaz, a po rečima predsjednika društva Željka Mirkovića, to ne bi bilo moguće da nema podrške lokalne samouprave. Knin je pao zato što je slabo branjen, a do oružane borbe sa hrvatskim snagama nije ni došlo, rekao je sinoć na promociji svoje knjige Zašto je pao Knin, ispraćaj naroda, pukovnik u penziji Slobodan Vukosavljević. Promocija je održana u Domu kulture u Starim Banovcima, o njegovoj knjizi govorili su oficiri u penziji Boško Đuričić i Marko Vrcelj, kao i magistar književnosti Milica Čubrilo. Autor knjige se odrekao 30% prihoda od prodaje knjige u korist lečenja Ivane Đorđević iz Starih Banovaca. Na početku su učenici Starobanovačke škole izveli prigodan program povodom 18-godišnjice NATO agresije, a na video BIM-u je emitovan film u kome su u nekoliko minuta prikazani stravični zločini koje je NATO počinio za vreme 78 dana bombardovanja. Komanda aerodroma Batajnica saopštila je da će u ponedeljak 27. marta od 8 do 14 časova, zatim 3. aprila od 8 do 19 časova i 10. aprila od 8 do 18 časova na delu aerodroma u pravcu Banovaca biti izvedeno bojevo gađanje pešadijskim naoružanjem. Sa aerodroma su građani upozoreni da se u pomenutim terminima ne zadržavaju na njivama. Amatersko pozorište Mirko Tatalović-Ćira iz Nove Pazove za večeras najavljuje premijeru predstave Milica od pepela. Predstavu je radila omladinska scena ovog pozorišta, a režiju ove bajke potpisuje Antonela Bjelić. Premijerno izvođenje će biti u bioskopskoj sali sa početkom u 20 časova, a ulaznice po ceni od 200 dinara su u prodaji. Košarkaši Dunava i Stari Banovaca u 22. kolu Mozart Košarkaške lige Srbije večeras će u Staroj Pazovi dočekati ekipu Napretka Rubin iz Kruševca. Utakmica će se igrati u Hali Parku u Staroj Pazovi i počeće u 20 časova. Odbojkaši Jedinstva i Stare Pazove će prvu utakmicu polufinala play-offa u borbi za titulu prvaka Srbije u Novom Sadu protiv Vojvodine NSM-e igrati u ponedeljak. I drugi meč će se igrati u Novom Sadu u četvrtak, a treća i eventualno četvrta utakmica igraće se u Staroj Pazovi. Polufinale će se igrati na tri dobijene utakmice. U drugom meču polufinala sutra u prvoj utakmici u Novom Pazaru sastaće se odbojkaši Novog Pazara i Crvene Zvezde iz Beograda. Najveći svetski volonterski događaj u oblasti zaštite životne sredine, 10. po redu, Sad za našu planetu, održat će se večeras od 20.30 do 21.30 u gradovima i opštinama. Na sat vremena bit će isključena javna i dekorativna rasveta koja osvetljava glavne znamenitosti grada ili trgove. Vreme će sutra biti suvo i pretežno sunčano sa povremenom oblačnošću. Minimalna temperatura 8, a najviša dnevna 12 stepeni Celzijusa.
Letnje računanje vremena počeće sutra u 2 sata, pomeranjem časovnika za 1 sat unapred, saopštila je Direkcija za mere i dragocene metale. U nedelju u 2 sata ujutru časovnici će biti pomereni za 1 čas unapred, tako da se vreme u 2 sata računa kao 3 sata. Prema zakonu o računanju vremena, letnje računanje vremena u Srbiji završava se poslednje sedmice u oktobru. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz naš program.